Srbija planira popis poljoprivrednih gazdinstava od 1. oktobra do 15. decembra, a trenutno su u toku prijave za popisivače. Grad Novi Pazar će za svoju teritoriju angažovati 23 popisivača kako bi osigurao sveobuhvatne i tačne informacije. Poslednji popis poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji obavljen je 2012. godine. Prema rečima predsednika popisne komisije za Novi Pazar, Nihada Hasanovića, predstojeći popis poljoprivrednih gazdinstava od velikog je značaja iz više razloga. Posle ankete koja je urađena 2018. evo i popis. Popis koji će sigurno podaci koji se dobiju koristiti i oni statistički, da kažem, podaci i za neke strategije na nivou Republike, na lokalu. Sve to gotovo financira i vlada Republike i Evropska unija. Cilj je da se dobiju što precizniji i što svežiji podaci koji će biti svrsishodni, naravno. Zainteresovani kandidati za popisivače mogu se prijaviti do 21. avgusta sve do 20 časova elektronskim putem na sajtu Republičkog zavoda za statistiku. Za Novi Pazar je 23 će biti angažovana popisivača. Njima je rok, znači 21. naveče do 20 sati da se prijavi. Prijave samo elektronski, znači moraju da uđu na sajt, imaju podatke, sajt grada, eto, medijske kuće, na sajtu Republičkog zavoda za statistiku da se prijave. 24. do 31. će biti intervju tih ljudi, rang lista će računar izbaciti, ali će biti intervju ljudima da se ipak živa reč čuje. Prednost će imati oni ljudi koji se prijave da pišu, popisuju u svom mestu, u svom kraju. Ljudi koji su već učestvovali u popisima ili poljoprivrede i popisima stanovništva ili su radili ankete za Zavod za statistiku, ljudi koji imaju završenu minimum srednju školu, imaće prednost ljudi koji će biti u mogućnosti da angažuju svoj privatni automobil za te poslove. Naravno, svi troškovi će biti izmireni i evo na ovaj način ja i pozivam da do 21. znači 20 sati se prijave za to. Poslije intervjua ide odabir 23. koji će se po klasterima, znači po mestima, kako je adresarom definisano, znači popisivač neće ići na pamet ili od kuće do kuće, nego će dobiti tačan adresar kod koga treba da ode. Popis se vrši na intervju, na taj način razgovorom. Popisivač će imati laptop i na licu mjesta će unositi sve podatke koje dobije od vlasnika gazdinstva, popise za sva gazdinstva i registrovana, porodična i privredna društva, znači firme koje se bave poljoprivrednom. Zakon je definisao da je popis i obavezan i svi podaci moraju biti dati, oni što daju da su tačni. Svako odgovara krivično materijalno za ono što je dao podatak. Šta vi očekujete od predstojećeg popisa? Kakve promene i koliko je taj statistički podatak važan? Pa važno je, vidjet ćemo i kakva je migracija stanovništva, koliko je ljudi manje ili više sada na selu. Ja mislim da, govoreći ovde za Novi Pazar, Sjenicu, Tutin, da mi nemamo još tih problema, da kažem, problema koliko imaju drugi krajevi Republike, da mislim ni stočni fond neće biti mnogo, pogotovo u ovčarstvu, nadam se da je sigurno uvećan, ne znam, govedarstvo, vidjet ćemo, možda je nešto umanjeno, ali bitno je, upitnik je pun pitanja, isprepletanih, puno podataka, tako da će se dobiti jedna baš slika prava i da će to koristiti sigurno onim ljudima koji znaju da čitaju, da kažem, statističke podatke. Pripremni proces predstojećeg popisa poljoprivrednih gazdinstava u Novom Pazaru počeo još pre mesec dana. Po isteku roka za prijavu kandidata, nakon 21. avgusta, biće obavljen intervju, a potom i odabir najboljih kandidata za buduće popisivače poljoprivrednog popisa 2023.